Zbog sumnje da su učestvovali u krijumčarenju više od 2,5 tone kokaina i 59 kg metamfetamina, jutros su po nalogu specijalnog državnog tužilaštva uhapšeni policajac Zoran Kovačević i crnogorski državljani Nenad Novović, Nedeljko Brkan i M.B. Krivična prijava će biti podnijeta protiv još dvije osobe, od kojih se za jednom traga, a druga je na izdržavanju kazne zatvora zbog drugog krivičnog djela. Kako su objasnili iz SDT-a, uhapšeni se sumnjiče da su tokom 2020. i 2021. godine postali članovi kriminalne organizacije formirane radi krijumčarenja opojnih droga, pa su više navrata, djelujući u okviru kriminalne organizacije, prokrijumčarili ukupno 2563 kg kokaina i 59 kg metamfetamina brodovima od Južne Amerike do Evrope i od Evrope do Australije. Nakon sinoćnog protesta Srbije protiv nasilja, građana i studenata koji su ispred Skupštine grada zahtijevali poništavanje beogradskih izbora, nastali su neredi. Prilikom pokušaja ulaska učesnika skupa u Skupštinu grada i predsjedništvo. Više ljudi uhapšeno, a bilo je i povrijeđenih. Za danas su najavljeni novi protesti studenata i blokade, dok se u istom terminu kao i prethodnih dana od 18 časova očekuju protesti Srbije protiv nasilja. Prema najavama studenata, ukoliko ne dobiju afirmativan odgovor na njihov zahtjev da se otvori i revidira birački spisak, blokirat će dva mjesta u Beogradu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je sinoć pokušano nasilno zauzimanje institucija države Srbije i naveo da je uhapšeno više od 35 osoba, te da se nastavlja hapšenje širom grada. On je kazao da postoje dokazi da učesnici protesta nisu bili ubačeni, kao i da postoje svjedoci koji su spremni da govore da je sve bilo pripremano. Bivša TV novinarka Jekaterina Duncova diskvalifikovana je u subotu kao kandidat za sljedeće predsjedničke izbore u Rusiji zbog, kako se navodi, brojnih nepravilnosti. Duncova je 20. decembra najavila da bi se kandidovala na ruskim predsjedničkim izborima u martu naredne godine, na kojima se očekuje da će Putin odnijeti ubjedljivu pobjedu. Putinovi kritičari rekli su da je odbijanje njene kandidature pokazalo da nikome sa istinskim opozicionim stavovima neće biti dozvoljeno da mu se suprotstavi. Duncova je najavila na Telegramu da će osporiti odluku u Vrhovnom sudu, nazvavši je neopravdanom i nedemokratskom. Također, apelovala je na liberalnog političara Grigorija Javlinskog da joj dozvoli da se kandiduje kao predstavnica njegove partije Jabloko, a ne kao nezavisni kandidat. Ali Javlinski je rekao da Jabloko neće podržati Duncovu jer je ne poznaje. Sprema se zemljotres u svijetu fudbala. FIFA je upozorila Brazilsku fudbalsku konfederaciju na moguću žestoku kaznu i to zbog miješanja politike u sport. Čelnici Međunarodne fudbalske federacije izrazili su zabrinutost zbog izbora u vrhu Saveza Brazila i mogućeg odlaska Ednalda Rodrigesa sa mjesta prvog čovjeka. FIFA smatra neosnovanim sklanjanje Rodrigesa sa ove pozicije i zaprijetila je sankcijama, uključujući i suspenziju sa međunarodnih takmičenja. Naime, situacija je krenula da se komplikuje 7. decembra kada je sud u Rio de Janeiro oduzeo Rodrigesu mjesto predsjednika CBF-a. FIFA je ovu odluku smatrala kršenjem sopstvene povelje o nemiješanju državnih organa. Izbori su zakazani za januar naredne godine, a čelnici Svjetske fudbalske organizacije poslaće svoje ljude na lice mjesta.